Fikret Muslimović, osim u jednom slučaju, znate, nema savršenog zločina, uvijek ostane nešto. Šta je to nešto kod Fikreta Muslimovića? U sudu Bosne i Hercegovine imate izjavu francuskog obavještajca Dominika, koji kaže da je Fikret Muslimović učestvovao u formiranju 10. divizijskog odreda zajedno sa potpukovnikom Šalpurom i da su u tom odredu primjeni po Fikretovoj naredbi prebačeni iz Tuzle Erdemović, Žigić, Kos i tako dalje, svi oni koji su poslije odgovarali pred domaćim međunarodnim sudovima, za šta? Pa za genocid u Srebrenici. Prvi, znači, odred koji je napravio te i radio, i dok se nije umorio, kad su umorili, onda su oni bili zamijenjeni sa drugim grupama. Ali prva grupa koja je ubijala 10. diverzantski odred. Pa zar ima išta eksplicitnije za tužilaštvo? Tužilaštvo mora privesti